samo je jedna prava. Kafe Brazil. U emisiji Crno i bijelo danas vam donosimo. Sa današnjim danom na području Tuzlanskog kantona evidentirano preko 2.500 klizišta. Federalni zavod za poljoprivredu počinje sa analizama poljoprivrednog zemljišta pogođenim poplavama. Nastave u osnovnim i srednjim školama nema do ponedjeljka. Federalni zavod za zapošljavanje uskoro će zaposliti oko 2000 osoba. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Izuzetna nagradna igra BH Telekoma. Igraj, snimi i pošalji svoje vještine s loptom. Možda baš ti odletiš sa zmajevima do Brazila. Za ostale, tu je Moja TV u HD signalu. Sa nama, ko u Brazilu. Dajemo više. BH Telekom. Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan. Na području Tuzlanskog kantona do sada je prema preliminarnim podacima evidentirano preko 2.500 klizišta koja ugrožavaju oko 2.800 objekata, a evakuirane su ukupno 1.804 osobe. Podaci su kantonalnog operativnog štaba civilne zaštite. Najteža situacija i dalje je u općini Kalesija. Tuzlanski kanton i dalje potresaju nova klizišta, no njihov intenzitet pokretanja je manji nego što je bio u prethodnih nekoliko dana. Do sada je prema preliminarnim podacima evidentirano 2556 klizišta, koja ugrožavaju 2795 objekata, a evakuisane su 1804 osobe. 1804 osobe je evakuisano iz objekata koji su ugroženi. Imamo situaciju, znači, da prijeti opasnost, imamo porušenih puno objekata, ali ovaj broj od 2795 objekata, to su objekti koji su ugroženi. Postoji mogućnost, nadamo se da neće biti daljnje klizanje terena. Štab se potrudio da stručni ljudi budu u svim općinama Tuzlanskog kantona, a Rudarsko-geološki fakultet stavio je svoje ljudske kapacitete na raspolaganje. Na raspolaganju je i ljudstvo privrednih subjekata kako bi se djelovalo na ključnim lokacijama. Kanton je prohodan kada su u pitanju magistralni putevi, dok na lokalnim još uvijek ima poteškoća. Prema našim informacijama, još na području općine Kladanj mjesna zajednica Tuholj je već peti dan odsječena od centra općine. Ja se nadam, evo, dodatno smo angažovali dodatnu mehanizaciju, nadamo se u naredna dan, dva, da će to biti riješeno i taj problem i ta mjesna zajednica da će imati komunikaciju sa sjedištem općine Kladanj. Na području općine Banović je u toku protekla 24 sata prijavljena su 32 nova klizišta i do sad je evidentirano ukupno njih 180. Kao posljedica klizanja tla uništeno je 126 objekata, a ugroženo dodatnih 126. Najteže je u Kalesiji gdje su evidentirana još 4 nova klizišta. Ukupno ih je do sad zabilježeno oko 240, čime je ugroženo 545 objekata. Do sad je sa područja te općine evakuisano 600 osoba. U općini Teočak ukupno je prijavljeno 87 klizišta, gdje je ugroženo 70 stambenih objekata. Totalno je uništeno 7 stambenih i 15 pomoćnih objekata. U općini Gradačac ukupan broj klizišta je 165. Iseljeno je 130 osoba zbog klizišta i 80 osoba zbog poplava. U toku su aktivnosti sanacije. Voda u gradskom vodovodu te u lokalnim vodovodima Vrelo, Hukalo, Mionica 3 i vodovod Zmajevac je ispravna za piće, dok je voda u vodovodu Domažić neispravna. Za mjesne zajednice koje se snabdijevaju iz ovog vodovoda, pitka voda se dostavlja cisternama. Na području općine Lukavac evidentirano je 155 klizišta, od čega je ugroženo 55 stambenih objekata. Iz 15 objekata je izvršena evakuacija 60 osoba. Broj klizišta koja ugrožavaju infrastrukturne objekte je 66, a 31 klizište se nalazi na poljoprivrednoj površini.
U općini Gračanica u protekla 24 sata prijavljeno je 11 novih klizišta. Ukupan broj klizišta na području ove općine sada je 390. Srušeno je ukupno 30, a ugroženo 98 objekata. Zbog poplava i klizanja tla evakuisane su 64 osobe. Uprkos velikom broju klizišta, nastoji se intervenisati na sanaciji tamo gdje je to hitno. Iz istog razloga su i angažovani stručnjaci geološke struke i poduzimaju se određene mjere. Znači, oni predlažu mjere, angažovani su stručni ljudi koji rade te poslove i da nije bilo poduzimanje mjera, vjerovatno bi mi imali veći broj uništenih objekata. Ovako pratimo situaciju iz sata u sat i nadamo se poboljšanju stanja u odnosu na prethodne dane. U općini Srebrenik prijavljeno je 27 novih klizišta, a u posljednjih 6 dana više od 350. Klizanjem tla ugroženo je 159 stambenih objekata i 45 putnih komunikacija. U posljednjih 6 dana evakuirano je 58 porodica, odnosno 209 osoba. U toku jučerašnjeg dana i noći prijavljene su 3 slučaja nalaska neeksplodiranih ubojitih sredstava. Jedno neeksplodirano ubojito sredstvo pronađeno je u blizini jedne firme u Lukavcu i pretpostavlja se da ga je donijela bujica rijeke Jale. Drugo je pronađeno u krugu rezervoara vode u Mosničkom potoku u Tuzli, a treće na području općine Živinice. Situacija na području općine Tuzla kada su u pitanju područja najugroženija klizištima za sada je pod kontrolom. Ono što zabrinjava je činjenica da tlo ne miruje te se bilježe nova pomiranja zemljišta u protekla 24 sata. Geolozi podsjećaju na ranija upozorenja. Iako je situacija na području općine Tuzla, kada je riječ o klizištima, itekako kritična, imajući u vidu pojave novih pomjeranja tla, ohrabruje činjenica da su najveća klizišta u velikoj mjeri pod kontrolom. Prvenstveno je riječ o klizištu u Donjoj Obodnici, odnosno Crnom Blatu i Badrama, gdje su skoro sva domaćinstva evakuisana. Mi već sad u Donjoj Obodnici možemo govoriti da kontrolišimo proces, da smo doveli do smirivanja klizišta i da je to fenomenalan rezultat rada i dobrovoljaca i mašinerije i ljudi koji su vodili taj čitav postupak, građana i tako dalje. Slična situacija je i u tuzlanskom naselju Badre. Situacija je trenutno pod kontrolom, a radnici na terenu nastoje iz kliznog tijela mase izvući što više vode, tako da će radovi na ovoj lokaciji potrajati i u narednim danima. Znači, imamo jedan veliki problem, tu je složeno klizište. Po pitanju, sad da vas ne zamaram, samo da kažem onu ploču što ste možda vidi se iz aviona i na onim snimcima, ona je geološki supstrat negativno zaliže, ona je otkrivena. Znači, da ona zaliže u bilo kojem drugom pravcu, ja bi miran bio. Teško je donijeti odluku da nekom kažete da treba da izađe iz svoje kuće, zato što mi je ugrožen život. Ali u većini slučaja, zaista 99% slučaja ljudi su nas poslušali i mi smo u 99% slučaja bili u pravu. To govori od zadnja aktivnost koja je bila na Crnom Blatu pa nadalje. Ono što zabrinjava je činjenica da tlo ne miruje, na što su i stručnjaci upozoravali. Tokom prethodne noći prijavljena su 2 nova klizišta u naselju Gojno Brdo iznad Požarnice i u Maloj Solini. Boga molim da ne pogriješimo i napravimo kontrapotez ili kontra naspram ove sile koja se zove zemlja i voda, da pogrešno intervenišemo pa izazovom veći belaj. Žigić dodaje da ta bojazan postoji zbog silnog rada na terenima ovih dana. Geolozi apeluju i na ugrožene građane da imaju razumijevanja i dopuste radnicima da rade svoj posao kako bi se što prije završili radovi i obezbijedila sigurnost evakuisanim građanima. Općina Kalesija je jedna od općina na koju su zabilježena najveća klizišta i danas je ekipa radiotelevizije Slon obišla ovaj teren, pa pogledajmo šta su zabilježili Melika Mojanović i Branislav Pavičić. Ekipa televizije Slon na teren je izašla na područje općine Kalesija, tačnije naselje Gornje Hrasno. Sa moje desne strane nalazi se naselje Parači koje je prije nekoliko dana bukvalno nestalo, a stanovnici mještani tog naselja su evakuisani.
Sa lijeve strane nalazi se brdo, klizište dakle koje je aktivirano, još uvijek je aktivno i koje prijeti i dovodi u pitanje živote preko 1000 mještana ovog naselja. Put koji vodi naselju Gornje Hrasno prekinut je na nekoliko mjesta. Prema riječima mještana, u funkciji je obilazni put kojim se može proći samo poljoprivrednim mašinama. Sa terena se javili Branislav Pavičić i Melika Mujanović. Upravni odbor Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona je donio odluku o odobravanju 100.000 konvertibilnih maraka za lijekove evakuisanim osobama. Navedena sredstva namijenjena su za obezbjeđenje lijekova osobama koje su zbog elementarne nepogode izmještene iz svojih domova, a nalaze se na području Tuzlanskog kantona. Federalni štab civilne zaštite uputio je preporuku stanovništvu poplavljenih područja da ne konzumiraju određene povrtlarske kulture na područjima koja su bila zahvaćena poplavama sve do objave rezultata analize zemljišta i usjeva koju će na ovim područjima provesti uposlenici Federalnog zavoda za poljoprivredu. Uposlenici Federalnog zavoda za poljoprivredu započeli su obilazak terena na kojim su se desile velike poplave na području Tuzlanskog kantona kako bi izvršili detaljnu analizu poljoprivrednog zemljišta i time ustanovili da li je došlo do trovanja zemljišta i opasnosti u slučaju konzumiranja povrtlarskih kultura. Očekujemo njihovu posjetu u narednih par dana vezano za uzimanje uzoraka i zemljišta i analize ostataka pesticida i teških metala koji će se raditi u Sarajevu, institutu u Sarajevu, a i uzimanja uzoraka, povrća, pogotovo lisnatih kultura sa onih područja koja su bila zahvaćena poplavom, pogotovo tamo gdje je voda se duže zadržavala. Preporučuje se stanovništvu na poplavljenim područjima da u narednom periodu ne konzumiraju povrće, a prevashodno salatu, špinat, blitvu, luk i slične povrtlarske kulture zbog opasnosti od kontaminacije teškim metalima i organskim polutantima, kao i mogućnosti širenja zaraznih bolesti na takvim područjima. Pogotovo zbog toga što je moguće da je voda donijela sa sobom razne nečistoće, fekalije, ostatke goriva, maziva i svih onih nečistoća koje se mogu zadržati na listu biljke, u ovom slučaju povrća, lisnatog povrća, tako da ih je teško isprati i pod mlazom vode. Trgovcima, odnosno poljoprivrednim proizvođačima koji svoje proizvode nude na tržnicama na području Tuzlanskog kantona, izdata je naredba da se proizvodi koji su bili na poplavljenim područjima ne smiju prodavati. Kupcima se ipak preporučuje dodatni oprez. Moći će to možda prepoznati ukoliko je povrće previše zaprljano sa zemljom i sa ostacima nečistoće na tržnici. A ja se ipak nadam da će u svojoj ovoj nesreći proraditi savjest kod svih pa da se to neće ni nuditi na tržnicama. Prvi rezultati analize poljoprivrednih proizvoda iz poplavama pogođenih područja bit će poznati krajem naredne sedmice. Opasnost od pojave i širenja zaraznih bolesti velika je i ono što predstoji u narednom periodu jeste borba protiv mogućih epidemija. Zbog toga je potrebno poduzeti sve preventivne mjere kako ne bi došlo do pojave, a potom i širenja zaraznih bolesti. Poplava koje su proteklih dana zadesile stanovništvo Bosne i Hercegovine slijedi borba protiv pojave i širenja zaraznih bolesti. Najveći problem je kontaminirana voda gdje dolazi do miješanja vode za piće i otpadnih voda. Infekcije putem vode mogu se širiti na razne načine, što ne podrazumijeva samo konzumiranje vode za piće, nego i kupanje kontaminiranom vodom, hodanje kroz nju te pranje namirnica. Vodu treba piti sigurno, treba je prokuhati prije pića. Isto tako vodu treba pripremiti i za pranje voća, povrća, jer ako kontaminiranom vodom perete voće, povrće, opet možete dobiti infekciju. Znači, što se tiče tih bolesti koje se prenose vodom, oni znaci i simptomi mogu se odmah javiti nakon 1, 2, 3 sata. To je onda ako u vodi ima i toksina, odnosno bakterije koje produkuju toksine.
Kod nekih bolesti period inkubacije, odnosno vrijeme od zaraze do pojave bolesti, može trajati i duže od 15 dana. Najveća opasnost su crijevne infekcije kao što su salmoneloza i hepatitis A, te bolesti ljudi i životinja. Tako da je vrlo moguće da izbije epidemija, na primjer, leptospiroze koja ide preko kože i sluzokoža, a luče životinje. Ili, ne daj Bože, imamo mi oko Tuzle i takozvana crna polja. Polja na kojima se povremeno pojavljuje antraks. To je jedna posebno teška bolest, čuli ste, i ta spora može da živi desetinama godina, pa i sto, kažu, godina u zemlji. Međutim, kod ovih strašnih promjena, zapravo poplava, klizišta, mogu spore da dođu na površinu i kasnije da se životinje zaraze sa tim sporama i da nastane bolest. Zbog zadržavanja vode na pojedinim područjima postoji opasnost povećanog razmnožavanja komaraca, posebno tigrastih koji prenose virus zapadnog gnila. U Tuzli prošle godine, ističe akademik Mirsada Hukić, dokazano i postojanje ove bolesti, što je izuzetno dobra podloga za njeno dalje širenje. Akademik Mirsada Hukić ističe da je jako važno da građani u ovim trenucima što više sarađuju sa zdravstvenim radnicima. U cilju uklanjanja posljedica razornih poplava u Bosni i Hercegovini, Federalni zavod za zapošljavanje uposliće oko 2000 nezaposlenih osoba na rok od 3 mjeseca kojima će pored minimalne plate biti uplaćeno i penziono osiguranje. Time bi se dao doprinos normalizaciji prilika u poplavljenim područjima u Bosni i Hercegovini, a istovremeno bi nezaposleni sa evidencija Zavoda i službi zapošljavanja bili radno angažovani za određeni period, što je naročito važno za osobe sa nižim stepenom obrazovanja. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona obavještava javnost da nastava u osnovnim i srednjim školama neće početi do ponedjeljka 26. maja ove godine. Ekipe su na terenu i vrši se dezinfekcija, dezinsekcija i deratizacija školskih prostorija. Nastavni proces u svim obrazovnim institucijama sa područja Tuzlanskog kantona i dalje je u prekidu, a trenutno je kao prioritet postavljena dezinfekcija škola. Uposlenici škola u protekla tri dana izvršili su uklanjanje vode, te je izvršeno mehaničko čišćenje prostorija, što je bio preduslov za dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju. Manji broj škola koji su u kriznim momentima bile na usluzi evakuisanom stanovništvu već su prazne i u njima će nastava kada se steknu uslovi biti nastavljena. Što se tiče izmeštenih lica, mi imamo samo dva objekta trenutno koja su zauzete i gdje mi ne možemo krenuti sa nastavom. To je Zavod za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama, zato što u Zavodu je trenutno ili će biti toku dana smješteno 80 volontera za čišćenje prostora u i oko Zavoda, pa i za dalje aktivnosti tih volontera. U područnoj školi u Doknju nastava će biti prolongirana budući da su unutar prostorija smještene 32 evakuisane osobe. Tokom sedmice za ove osobe nastojaće se obezbijediti drugi smještaj, a ukoliko se u tome ne uspije, učenici ove škole nastavu će pohađati u centralnoj školi Solina. Ministar Kunić ističe da će se posebna pažnja posvetiti maturantima. Maturanti osnovnih škola već su završili svoje aktivnosti, no problem predstavljaju maturanti srednjih škola. Maturanti srednjih škola, stručnih i tehničkih, nisu čak ni sa nastavom još uvijek sve završili. To je možda još jedna sedmica da bi se privela kraju nastavne aktivnosti, a oni, pošto nemaju maturskih ispita posebno, s time će oni završiti i moći dobiti diplome i aplicirati na fakultete, naravno samo učenici iz tehničkih škola iz ovih stručnih, oni nisu predviđeni da mogu na fakultet. Učenici gimnazija po planu iduće sedmice počinju svoje aktivnosti oko eksterne mature. Iduće sedmice predviđeno je polaganje testova iz općeg znanja, a od 6. do 9. juna polagaće se ispiti iz izbornih predmeta. Ministar ističe da bilo kakvo kašnjenje neće biti problem kada je u pitanju upis na fakultet. Sve aktivnosti fakulteta biće prilagođene završetku nastavnog procesa u srednjoj
srednjim školama. Podsjećamo, redovne aktivnosti na fakultetima, nastava i ispiti na sva tri ciklusa studija na Univerzitetu u Tuzli bit će nastavljeni u ponedjeljak 26. maja 2014. godine. Nakon poplava i pokretanja klizišta na području općine Tuzla u narednom periodu i uposlenici javno-komunalnog preduzeća Komunalac će imati mnogo posla. Kada je u pitanju odvoz smeća, za sada je situacija uglavnom pod kontrolom osim domaćinstava, do kojih put trenutno nije prohodan. Poduzimaju se mjere s ciljem rješavanja i tog problema. Pored poplava i pokretanja brojnih klizišta koja su pogodila općinu Tuzla te stvorila probleme u obavljanju aktivnosti skoro svih uposlenika javnih preduzeća, u najvećem dijelu općine uredno se vrši odvoz komunalnog otpada. Kako navode iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla, trenutno ne postoji niti jedna mjesna zajednica koja je u potpunosti blokirana, odnosno da je onemogućeno prikupljanje smeća. Međutim, u onim ulicama koje su pogođene klizištem, mi ćemo u narednom periodu postaviti kontejnere, postavit ćemo peke i na taj način građani omogućiti da deponuju svoj komunalni otpad. Svakako, uposlenici Komunalca će u tim područjima koristiti zaobilazne puteve kako bi mogli prikupiti otpad. U narednom periodu slijedi evidentiranje evakuisanih građana. Preko naših kasanata, odnosno preko civilne zaštite, kako bi tim građanima obustavili slanje računa u narednom periodu. Javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla stavio je 4 cisterne službi civilne zaštite na raspolaganje kako bi se što efikasnije vršilo snabdijevanje vodom građana iz pojedinih naselja. Uposlenici ovog preduzeća trenutno rade na košenju trave u gradskim naseljima i uz korito jale, prvenstveno s ciljem sprečavanja pojave komaraca, a aktivnosti se nastavljaju i u narednom periodu. Radio televizija Slon apeluje na sve humane ljude da doniraju višak igračaka djeci koja su ostala bez domova, te da na taj način pomognu djeci da prevladaju teške trenutke. Iako su u ovom momentu prioritet hrana, pelene, odjeća i higijenske potrepštine, ne smijemo zaboraviti važnost igračaka u dječjem životu koje im pružaju sigurnost i pomažu da se kroz igru oslobode stresa i straha kroz koji prolaze. Višak igračaka možete odnijeti u kolektivne prihvatne centre na Dubravama i u Kiseljaku. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba putem YouTube-a i Facebooka. Hvala vam za pažnju i do gledanja.
Pažnja, pažnja, proljeće nam stiže, a u robotu cijene sve niže. Novi robotov katalog donosi najbolju ponudu, najniže cijene. Sniženo preko 1000 artikala. Ponuda vrijedi do 1. juna. Robot, mjesto najboljih cijena. Za vašu kuću ili stan?